Vodeća kompanija za proizvodnju ulja Bimal iz Brčkog odnedavno je vlasnik i somborske fabrike za preradu ulja Novo Sunce. Lideri u prehrambenoj industriji proširuju svoje kapacitete, istovremeno vodeći računa o samom kvalitetu jestivog ulja koji zadovoljava sve evropske standarde, ali i podstiče domaću proizvodnju uljarica. Mi smo počeli saradnju sa fabrikom ulja Sunce, koja ima veliku tradiciju, ima odličan brend, nažalost bila je dosta, da kažem, nije pratila tehnološki razvoj naše industrije zadnjih godina i naš tim je poslije dugog i kompleksnog rada na preuzimanju te fabrike uspio okončati taj posao nedavno. Dobili smo saglasnost od svih konkurencijskih vijeća regije i šire da možemo ići u tom smjeru u ukrupnjavanju industrije ulja, tako da evo praktično ove sedmice Bimal DD, odnosno Bimal Grupa je i većinski vlasnik firme Novo Sunce. Bimal Sunce i uklapa se sa našim sloganom Bimal Sunce naše kuhinje. Prvi koraci posle preuzimanja fabrike su rekonstrukcija pogona te podizanje proizvodnih kapaciteta. Fabrika u Somboru trenutno prerađuje suncokretovo i sojino sjeme, dok se u brčanskoj fabrici Bimal prerađuju sve tri vrste uljarica. Kako je saopšteno iz Bimal grupe, cilj je da obje fabrike proizvode jednake proizvode vrhunskog kvaliteta. Mi smo do sada, mogu vam reći par brojke, do sada smo imali i kapacitete tu u Brčkom prerade uljarica od 120.000 tona godišnje. Međutim, sa preuzimanjem fabrike u Srbiji, ti kapaciteti su se uduplali. Znači, imat ćemo, odnosno imamo već od na kraju danas 220.000 tona preradnih kapaciteta uljarica u dve fabrike. Bimal grupa će proizvodnjom u dvije fabrike, odnosno Brčkom i Somboru, godišnje plasirati više od 250.000 tona poluproizvoda i gotovih proizvoda kako na domaća tržišta, tako i na svoja tradicionalna izvozna tržišta Turske i Bliskog istoka. Također viši proizvodni kapaciteti znače i čvršću poziciju na tržištu Evropske unije gdje Bimal već izvozi svoje specijalne proizvode. Podsjećamo, Student grupa je brčanski Bimal preuzela 2002. godine te od devastirane fabrike u veoma kratkom roku napravila prepoznatljivog lidera u prehrambenoj industriji. Očekivati je da će slične rezultate ostvariti i sa fabrikom u Somboru, dok njeni predstavnici naglašavaju da će centrala i u budućnosti ostati u Brčkom, gdje namjeravaju realizovati i druge poslovne inicijative. Zato im je nedavno i Skupština distrikta dala vjetar u leđa prihvatanje memoranduma o saradnji koji podrazumijeva investiranje ove privatne kompanije u projekte koji se odnose na razvoj privrede kao i turističko-sportskih kapaciteta u Brčko distriktu. Thank you.